Dobar dan, poštovani gledalci. Na području Živinica uhapšeni su Asmir Mulaj i Kenad Muminović zbog kompjuterskog kriminala. Osumnjičeni su za učešće u radu ilegalnog internet servisa koji je korišten za izvršenje većeg broja krivičnih djela, kao i pružanje infrastrukture za kupovinu i prodaju opojnih droga, oružja i drugih nedozvoljenih sredstava, te falsifikovanjem kreditnih kartica i kartica za bezgotovinsko plaćanje, te pranje novca. Osumnjičeni se terete za sudjelovanje u radu ilegalnog internet servisa koji je korišten za izvršenje većeg broja kaznenih djela, kao i pružanje infrastrukture za izvršenje kaznenih djela, ilegalne kupovine i prodaje opojnih droga, oružja i drugih nedozvoljenih sredstava, podataka o bankovnim karticama i sredstvima plaćanja, kao i podataka o osobnim dokumentima i ispravama i druga kaznena djela. Organizirana kriminalna skupina je prema prikupljenim dokazima djelovala na području Bosne i Hercegovine, Njemačke, Austrije, Švicarske i drugih područja na kojima se govori njemački jezik. Potpredsjednik Federacije Milan Dunović podnio je apelaciju Ustavnom sudu za ocjenu ustavnosti nacionalne strukture Vlade Federacije od 15. juna do 28. oktobra prošle godine. Riječ je o periodu od razrješenja DF-ovog ministra energetike, industrije i rudarstva Reufa Bajrovića do imenovanja novog ministra iz Saveza za bolju budućnost. Dunović je u obrazloženju zahtjeva Ustavnom sudu Federacije naveo kako je u spomenutom razdoblju federalna vlada imala 6 ministara iz reda Bošnjaka, dok, kako je naveo, Ustav propisuje da ih mora imati minimalno 7. Predsjednik Federacije, gospodin Čavara, je prihvatio ostavku tadašnjeg ministra iz Demokratske fronte, gospodina Bajrovića, i u tom periodu od 4,5 mjeseca federalna vlada je praktično radila neustavno jer je jedan ministar iz reda bošnjačkog naroda nedostajao. Znači, ovdje je apsurdnost veća što su to stanje. Znači, Demokratska fronta je samovoljno, jednostrano isključila se iz parlamentarne većine, naložila svojim ministrima da podnesu ostavke, tražila od mene da prihvatim te ostavke, a onda sad tvrdi da je to neustavno. Ja samo zaustavljam nelegalan rad Vlade Federacije i ništa drugo. Ukoliko vlada radi legalno i ustavno i u skladu sa postojećim zakonima, tu nema nikakvih problema, jer u takvoj poziciji ja ne mogu ni pokrenuti apelaciju. Na tome jedan apsurd, s druge strane, da postavimo teoretski, kad bi Ustavni sud to i donio odluku, tko je odgovoran za to, da mogu naći krivce, tko je odgovoran za takvo stanje, da napravimo nered u Federaciji Bosne i Hercegovine. Dopredsjednik navodi da se sada čeka na odluku o apelaciji. Smatra da su krivi navodi da će ovom procedurom biti ugrožene penzije, socijalna davanja, plate, invalidnine. Međutim, ono što ima jeste veliki broj imenovanja u javnim preduzećima, veliki broj uredbi i drugih akata koje je Vlada Federacije donijela u periodu kada smo bili u poziciji da nemamo jednog ministra iz reda bošnjačkog naroda. To je ona situacija koju ja od početka govorim da je nekorektna sa strane Demokratske fronte. Kad su se opredijelili da izađu iz vlasti, onda su trebali kompletno izići iz vlasti, sa svih pozicija vlasti, a zadržali su poziciju potpredsjednika Federacije kako bi, evo, na ovaj način, neki način, sa pozicije vlasti djelovali opozicijono i dokazivali da sve što radi postojeća vlast, odnosno institucije Federacije, da je neustavno, zakonito i tako dalje. Predsjednik Federacije Marinko Čavara smatra kako se ne mogu banalno shvatati odredbe Ustava o nacionalnoj strukturi Vlade Federacije. Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, veliki je dan za jedan dio bosansko-hercegovačkog stanovništva, za drugi, 1. mart, dan je kao i svaki drugi. Stručnjaci kažu kako će doći dan kada će se svi građani Bosne i Hercegovine suočiti sa istinom. Ovaj datum je rođendan ove države i on se ne može mijenjati, ali sam optimista da će se u nekom vremenu stvoriti takvi uslovi da i građani Republike Srpske, bez obzira koliko oni danas govorili da ne prihvataju taj datum, oni faktički bježe od istine. Ja sam i skoro siguran da veliki broj građana srpske nacionalnosti u Bosni i Hercegovini čeka, jedva čeka onaj makar dio onoga suživota koji smo imali prije ovoga rata i tako dalje. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić najavio da će predložiti dopunu mehanizma koordinacije, rečenicu koja će precizirati da se odluke donose glasovima entiteta. Sada stoji da se odluke donose glasovima svih prisutnih, a što znači i glasovima entiteta. Smatra da će ovim dodatkom biti razriješeni svi prigovori, kazao je Ivanić, navodeći kako i dalje smatra da mehanizam koordinacije nema ni jednog elementa koji bi bio štetan za Republiku Srpsku.
Podjela BHRTV-a na tri kanala sa programima koji bi se emitovali na pismima i jezicima tri konstitutivna naroda iz tri studija u Mostaru, Banju Luci i Sarajevu najnoviji je prijedlog vlasti. Istovremeno, Bosna i Hercegovina je predala aplikaciju za članstvo Evropskoj uniji, a jedan od uslova pristupa je i rješenje finansiranja javnih RTV servisa. Radi se o prednacrtu zakona o izmjenama i dopunama zakona o javnom RTV sistemu koje je pripremilo Ministarstvo komunikacije i saobraćaja Bosne i Hercegovine, iako vlasti nisu provele ni obaveze koje se predviđaju već postojećim zakonom. Ja smatram da ukoliko se uvede kanal na hrvatskom jeziku, s pravom će tražiti ostala dva naroda i ostali još, znači, tri najmanje kanala, što bi zapravo bio uvod u podjelu javnog RTV sistema. To može u mnogome poduprijeti i podjelu, ne daj Bože, države Bosne i Hercegovine, što svakako nije prihvatljivo. Stoga ja ne mogu podržati ovakva zakonska rješenja. Predsjedavajući Komisije za saobraćaj i komunikacije predstavničkog doma smatra da u Vijeću ministara nema većinske podrške za prijedlog. Kako sada stvari stoje, samo su Hrvati za i jedino oni podržavaju predložene izmjene. Što se mene tiče, ja ne mislim da je rješenje podjela javnog servisa Radio televizije Bosne i Hercegovine. Mislim da se rješenje treba tražiti u Radio televiziji Federacije Bosne i Hercegovine, prije svega i značajnoj mjeri kršenju postojećeg zakona. Dodao je kako je njegov lični stav da se trebaju riješiti primjedbe Hrvata koje se odnose na javni RTV sistem, ali ovo nije sretno rješenje. Ali mislim da izraz na hrvatskom jeziku nije u redu. Dakle, posebno kanala koji bi obrađivao problematiku života, rada, uopšte istorije Hrvata, ne znam nija, u nekih 70% svog programa. Ja smatram da je to u ovom trenutku bespotrebno iz razloga što je to po ko zna koji put zapravo samo prijedlog za zabavljanje javnosti, odnosno skretanje pažnje sa nagomilanih problema. Upravni odbor BHRT ocijenio je prije nekoliko dana da je u ovom trenutku prioritet da se sistemski riješe pitanja finansiranja javnih RTV servisa, iznađe novi model naplate RTV takse i obezbijede sredstva za nastavak procesa digitalizacije prenosne mreže i produkcijskih kapaciteta. Denis Zvizdić ostaje na čelu Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Iz SDA navode kako Zvizdić ima apsolutnu podršku stranke. Zadovoljni smo rezultatima s obzirom na okolnosti u kojima je do sad djelovao. Prekompozicija parlamentarne većine, kadrovska nepopunjenost Vijeća ministara, ponašanje Saveza nezavisnih socijaldemokrata, kalkulacije koalicijonih partnera itd. navode iz SDA. Sastanak rukovodstava kantonalnih odbora SDA, HDZ-a, BiH i SBB-a Hercegovačko-neretvanskog kantona, koji je bio najavljen za danas u gradskoj vijećnici u Mostaru, nije održan zbog nedolaska predstavnika SDA. Iz gradske uprave je saopšteno kako je predsjedavajući SDA HNK Edin Mušić bio spriječen doći na sastanak zbog stranačkih obaveza u centrali stranke. Inače, na sastanku je trebalo biti riječi o rekonstrukciji izvršne vlasti u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Zastupnici u Skupštini kantona Sarajevo usvojili su zakon o platama i naknadama članova organa upravljanja i drugih organa institucija, kantonalnih javnih preduzeća i javnih ustanova, koji podrazumijeva značajno smanjenje plata rukovodiocima javnih preduzeća. Neto plata biće ograničena na maksimalno 3 prosječne neto plate u federaciji. Istovremeno, toplane smanjuju cijenu grijanja za 8%. Komotne plate, primanja i svi benefiti koje su imali, danas su završeni ti komoditeti. Alata za kontrolu primjene ovog zakona ima više nego dovoljno i mi apsolutno garantujemo njegovu primjenu i kao vlada i kao skupština. Mislim da smo u tome svoju opredijeljenost već pokazali. Kad sam prije 3 mjeseca sa ovog mjesta slao poruke nakon polaganja svoje zakljetve, znao sam da ćemo biti odlučni, znao sam da ćemo raditi na reformskim propisima. Jedan od prvih važnih reformskih zakona jeste ovaj. Dakle, veoma smo ohrabreni ovim na čemu smo danas postigli stvarno poseban i značajan rezultat. Ono što nam predstoji jest također set veoma važnih zakona. Bosni i Hercegovini još nema političke volje za razvijanje transparentnosti, participacije i nadzora nad budžetom. Prošle godine naša zemlja se našla među državama koje su imale pad u transparentnosti budžeta. Ipak, ocjenjeno je najotvoreniji budžet u Bosni i Hercegovini je budžet distrikta Brčko. Podaci su ovo do kojih je došla fondacija CPI nakon istraživanja o otvorenosti budžeta u protekloj godini. Poručuju, transparentnost budžeta štiti od rasipanja, prevare i zloupotrebe, a također omogućuje i građanima da se uključe u ovaj proces i pozovu vlast na odgovornost, što u Bosni i Hercegovini nije slučaj.
Ocjenjujući 102 zemlje širom svijeta, istraživanje je pokazalo da je Bosna i Hercegovina pala na rang listi otvorenosti budžeta, što znači da su vlasti Bosne i Hercegovine građanima otežale da dođu do informacija o tome kako se troši javni novac. Bosna i Hercegovina prema rezultatima istraživanja 2015. godine pala je na rang listi otvorenosti budžeta sa 50 poena od mogućih 100 indeksnih poena, znači pala je na 43 poena. Sve države regiona uz iznimku Slovenije koja ima 61 poen spadaju u istu kategoriju ograničene otvorenosti budžeta. Bosna i Hercegovina se nalazi iza Slovenije, Hrvatske i Srbije, a ispred Albanije i Makedonije. Pad se desio zbog ponovnog nepostojanja dva budžetska dokumenta, budžeta za građane, odnosno dokumenta koji bi trebao olakšati razumijevanje samog budžeta, te polugodišnjeg pregleda budžeta. Istina je da se u Bosni i Hercegovini objavljuje polugodišnje izvršenje, odnosno dokument o izvršenju budžeta za šest mjeseci određene budžetske godine, ali polugodišnji pregled budžeta bi zahtijevao mnogo detaljnije informacije, procjene, dakle da li su potrebne određene revizije budžeta itd. Mogućnost uključivanja javnosti u budžetski proces ocjenjena je sa 23 poena. Nadzor zakonodavne vlasti nad budžetom ocjenjen je sa 37, dok je najvišu ocjenu Bosna i Hercegovina dobila za institucionalni nadzor nad budžetom putem Ureda za reviziju i to 83 poena. Kada se uporede rezultati otvorenosti nižih nivoa vlasti, na prvom mjestu je distrikt Brčko. Generalni skor je 53 od ukupno 100. U istu skupinu od 41 do 60 indeksnih poena spadaju kanton Sarajevo, Federacija Bosne i Hercegovine, Zeničko-Dobojski kanton, Hercegovačko-Neretvanski kanton te Tuzlanski kanton. Samo države sa transparentnim budžetom imaju bolji pristup međunarodnim finansijskim tržištima, kao i niže troškove zaduživanja. Poručeno je da Bosna i Hercegovina može napredovati na skali otvorenosti budžeta, povećanjem transparentnosti budžeta, uvođenjem budžeta za građane, kao i polugodišnjim pregledom budžeta. Ministarstvo unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona u narednih mjesec dana provešće kampanju na prevenciji vršnjačkog nasilja među djecom i mladima. Oko 40 stručno osposobljenih službenika policije održat će predavanja u 66 osnovnih i 35 srednjih škola, a projekat će obuhvatiti oko 27.000 učenika od 7. osnovne do završnog razreda srednje škole. Kroz tu obuku je postavljeno nekoliko ciljeva, da učenicima treba objasniti šta jeste nasilje i šta nije nasilje, da uspiju razlikovati šta je to školsko zadirkivanje, a šta je zaista vršnjačko nasilje, da im probamo na najjednostavniji način to približiti, da kroz taj razgovor učenici shvate da se policija bavi tim problemom i da nas to interesuje i da smo spremni pružiti pomoć na svaku prijavu, da li učenika, roditelja ili nastavnog osoblja. Dok se čeka operacionalizacija kredita od 15 miliona maraka, vlada Zeničko-Dobojskog kantona i resorno ministarstvo ulažu napore da se sanira stanje u kantonalnoj bolnici Zenica. Sa kompanijom Siemens dogovoren je način otplate duga za održavanje dijagnostičke opreme, CT-a i magnetne rezonance. Vlada je na posljednjoj sjednici prvi put donijela i bolničku listu lijekova, usklađenu sa federalnom, koja će se financirati sredstvima Zavoda zdravstvenog osiguranja u iznosu od 2 miliona maraka. Uglavnom su to ampule, infuzije, ima isto tako i lijekova u vidu tableta, kapsula, tako da vi znate za praksu da su dosta pacijenti koji leže, na primjer, u bolnici, radi nedostatka sredstava, bili prisiljeni da idu u svoje matične ustanove, da im tamo propisuju lijekove, mada leže u bolnici, što je potpuno, kako bi rekao, van svih propisa. Međunarodni dan rijetkih bolesti. Ne zna se broj rijetkih bolesti od kojih oboljevaju građani Bosne i Hercegovine, niti ima tačna lista. Ne zna se ni koliko je oboljelih. Međunarodni dan rijetkih bolesti ipak je obilježen i u Bosni i Hercegovini, a u Sarajevu je na problem skrenula pažnja asocijacija XY. Među rijetkim bolestima su različite vrste genetski predodređenih bolesti, specifične vrste kancera, razne alergije, a jedno od rijetkih oboljenja registrovanih u Bosni i Hercegovini je i plućna hipertenzija. Oboljeli od plućne hipertenzije u Bosni i Hercegovini suočeni su sa problemom prilikom nabavke terapije koja je potrebna za njihovu bolest. Lijek se nažalost ne nalazi na esencijalnoj listi, košta 800 eura.
Iako nema tačne statistike, oboljelih od rijetkih bolesti je malo, pa se doktori rijetko odlučuju za specijalizaciju u nekoj od ovih oblasti. Zato pacijenti uglavnom pomoć traže u inostranstvu. Pacijenti su ti koji uče doktore o toj bolesti. Oni znaju te neke osnovne stvari, ali još uvijek u Bosni i Hercegovini to nije toliko istraženo. Poznato je od 6 do 7 hiljada različitih dijagnoza koje se mogu svrstati u rijetke bolesti. Užasno teško uspostaviti dijagnozu za takvu vrstu oboljenja. Imamo samo par stručnjaka u Bosni i Hercegovini koji se bave ovom tematikom, tako da se oni u biti najčešće upućuju u neke regionalne centre. Međunarodni dan rijetkih oboljenja obilježava se zadnji dan u februaru. Pod tim pojmom podrazumijevaju se bolesti koje se javljaju na manje od 5 pojedinaca na 10.000 stanovnika. Drama na grčko-makedonskoj granici na prelazu Djevđalija. Blokirano je oko 7.000 izbjeglica. Njih nekoliko stotina probilo je ogradu na pruzi. Policija odgovorila suzavcem i dimnim bombama, a izbjeglice su uzvratile kamenjem. Poručuju ako se balkanska ruta ne otvori, slijedi haos. Navodno je riječ o grupi izbjeglica iz Sirije i Iraka. Sjede na pruzi, odbijajući se maknuti te traže prolaz u Makedoniju. Iz Makedonije odgovor policije, suzavac i dimne bombe. Prema prvim informacijama o sukobima nije bilo povrijeđenih niti privedenih. Nalazim se ovdje već 4 dana. Ne znam nakon toga šta će se dešavati, ali ja želim sa svojom porodicom da idem dalje. Sve je posljedica najave zemalja na takozvanoj balkanskoj ruti da će ograničiti ulazak izbjeglica, reagujući tako na prethodne poteze Austrije. Dnevno samo u Grčku dolazi od 2000 do 2500 migranata. Ove godine njih oko 100.000. Trenutno ih je u zemlji između 20.000 i 25.000. Otoci zemlje, izmučene ekonomskom krizom, prepuni su migranata i izbjeglica i ima ih više od turista. Niko ne bi trebao pomisliti da će se problemi riješiti jednostranim zatvaranjem granica. Mi nismo Grčku zadržali u eurozoni da bi je sad pustili da kolabira. U Grčku trenutno dnevno stižu hiljade izbjeglica i tamo ostaju, zato što zemlje takozvane balkanske rute su dogovorile da će u smjeru sjevera propuštati samo manji broj migranata. Tu zemlju ne možemo ostaviti sad na cjedilu. Nakon što je Austrija saopćila da će dnevno primiti 3200 izbjeglica, Hrvatska i Slovenija su saopćila da će dnevno primiti 500 izbjeglica. U Makedoniju može ući 300 izbjeglica dnevno, što je dovelo do naglog povećanja broja izbjeglica u Grčkoj. Ako se balkanska ruta ne otvori, u Grčkoj bi mogao nastati haos. U Njujorku će večeras biti održana redovna sjednica Vijeća sigurnosti UN-a o Kosovu, na kojoj će biti razmotren izvještaj generalnog sekretara Ban Ki-moona o radu UNMIK-a i situaciji na Kosovu u proteklom tromjesečnom periodu. Ban Ki-moon je u izvještaju izrazio zabrinutost zbog nasilja i zapaljive retorike kojima je pribjegla kosovska opozicija, ocjenivši da je to doprinijelo odgađanju primjene nekih aspekata sporazuma Beograda i Prištine, posebno sporazuma o formiranju zajednice srpskih opština. Ruske vlasti su u Moskvi uhapsile i podigle optužnicu protiv dadilje osumnjičene za ubistvo 4-godišnje djevojčice nakon što su lokalni mediji objavili šokantne snimke žene u crnom kako u blizini metro stanice na sjeverozapadu ruske prijestolnice drži u ruci odsječenu dječju glavu. U saopštenju Moskovskog državnog tužilaštva navodi se da je neimenovana dadilja porijeklom iz Centralne Azije i da je podvrgnuta psihijatrijskom pregledu kako bi se ustanovilo da li je psihički zdrava i da li razumije težinu zločina koji tvrde da je počinila. Ubijena djevojčica, za koju mediji navode da je bila zaostala u razvoju i hendikepirana, imala je 15-godišnjeg brata, a dadilja je radila za porodicu posljednjih 18 mjeseci. Vremenska prognoza, posljednji sadržaj dnevnika u 17. Hvala na pažnji i doviđenja.